Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite novosti Katri televizije. Moje ime je Slobodan Milijašević. Na početku vijesti dana. Iduće sedmice nove aktivnosti o reformskoj agendi zaključeno na sastanku delegacija Vlade Republike Srpske i Federacije BiH te Savita ministara sa predstavnicima Svjetske banke, MMF-a i Evropske unije održanog u Tesliću. Stižu pozivi srpskim vlastima sa svih strana da ne idu u Srebrenicu. Sutra Vidovdan. Vrijeme sutra kiša, pljuskovi i grmljavina. U Tesliću danas sastanak delegacije Vlada Republike Srpske i Federacije BiH te Savita ministara Bosne i Hercegovine sa predstavnicima Svjetske banke, MMF-a i Evropske unije. Delegaciju Vlade Srpske predvodila je premijer Željka Cvijanović, Vlade Federacije BiH, premijer Fadil Novalić, a delegaciju Savita ministara BiH predsjedavajući Denis Zvistić. Nakon sastanka nije bilo izjava za novinare, samo se nakratko obratila premijerka Željka Cvijanović. Radili smo na usaglašavanju reformske agende. Ovo je jedan od mnogobrojnih sastanaka, vi ste upoznati da smo ih već imali u istom sastavu, predstavnici dakle, i Svjetske banke i MMF-a Evropske unije, koja obično koordinira te sastanke, predstavnici dakle, entitetskih vlada, vidjeli ste sastav i predstavnik Savjeta ministara. Dosta toga umeđu vremenu uspjeli da usaglasimo, ostalo još stvari o kojima treba da se razgovara u narednom periodu i ja cijenim da ćemo sljedeće sedmice već imati neke nove aktivnosti po tom pitanju. Unija studenata Republike Srpske apelovala je da političari iz Srpske ne idu na komemoraciju žrtvama u Srebrenici 11. jula, jer, kako navode, žrtve zaslužuju poštovanje, a ne politikanstvo. Smatraju ispravnim stavom studenata Beogradskog univerziteta, koji su pozvali premijera Srbije Aleksandra Vučića da ne ide na komemoraciju. Ova organizacija tvrdi da hapšenje ratnog komandanta bošnjačkih snaga u Srebrenici Nasera Orića i njegovo izručenje pravosuđu BiH nisu motivisani pravom i pravdom, već da predstavljaju manifestaciju nepravde i licemjerja sračunatog na novo poniženje srpskog naroda. Studenti u vezi sa dešavanjima Oriću, britanskom rezolucijom o Srebrenici i otkazivanjem posjete predsjednika Srbije BiH pitaju da li su Srbi ravnopravan narod u BiH, ako u zajedničkim organima može da prođe sve što naumi bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović, bez obzira da li je to protiv interesa srpskog naroda i zašto u zajedničkim organima ne može da prođe ni jedna inicijativa iz Republike Srpske koja se ne dopada bošnjačkim političarima. Čiji je sud Bosne i Hercegovine i kakva je uloga sudija iz reda srpskog naroda ako ta pravosudna institucija može da sprovodi selektivnu pravdu? Zašto ćute sudije iz reda srpskog naroda i da li njihovo ćutanje znači da BiH pravosuđe radi po pravu i pravdi? Zašto roditelji srpske djece ne mogu da govore o ugrožavanju njihovih prava u školama u Federaciji BiH? Studenti pitaju zašto prolazi svaki zahtjev o promjeni naziva ulica, grbova, praznika koji navodno vrijeđaju nacionalni interes bošnjačkog naroda u Republici Srpskoj, a nema ni jednog zahtjeva protiv onoga što je uvredljivo za Srbe u Federaciji BiH. Oni postavljaju i pitanje da li se ćutanjem poručuje da je u Federaciji BiH carstvo demokratije, tolerancije i nacionalne ravnopravnosti. Ako Izetbegović, trijumfujući zbog dobrog ishoda u slučaju Orić, kaže da je Bosna i Hercegovina ponovo uspjela da zaštiti svoga građanina, a nikada do sad nije tako postupljeno u slučaju pripadnika srpskog naroda, da li ova izjava znači da Srbi nisu građani Bosne i Hercegovine i zašto na to ćute naši političari? Studenti pitaju i zašto srpski predstavnici u zajedničkim organima saopštavaju da vjeruju da tužilaštvo BiH neće podići optužnicu protiv Orića, a ne kažu šta će uraditi da tako ne bude. Kako je moguće, ističu studenti, da zaključci s protesta u Federaciji BiH budu osnov za agendu političkih i ekonomskih reformi za cijelu BiH i zašto se svaki put kada se dešava nešto sudbinsko po srpski narod konstruišu tobožnje afere. Unija studenata najavljuje da će zbog zabrinutosti za sudbinu Republike Srpske, koja je u postojećim odnosima u BiH jednina garancija slobode srpskog naroda, u saradnji sa svim studentskim organizacijama uraditi akcioni plan angažovanja studenata na odbranu interesa Republike Srpske i civilizacijskih vrijednosti poput slobode, jednakosti i ravnopravnosti. Savez logoraša Republike Srpske ne podržava eventualni odlazak predsjednika Srbije Tomislava Nikolića i srpskog premijera Aleksandra Vučića u Srebrenicu 11. jula. Predsjedništvo Saveza logoraša dalo je punu podršku studentima koji od Nikolića i Vučića peticijom traže da ne idu u Srebrenicu, saopšteno je danas iz ovog udruženja.
a u Srpskoj radikalnoj stranci Republike Srpske nezadovoljni su i ogorčeni radom suda i tužilaštva BiH u procesuiranju predmeta ratnih zločina. U posljednji u nizu primjera odnosi se na oslobađanje ratnog zločinca komandanta armije Bosne i Hercegovine Nasera Orića, koji je juče iz Sarajeva iz Švajcarske isporučen tužilaštvu BiH. Generalni sekretar radikala Darko Matijašević pozvao je danas u Banja Luci predstavnike MUP-a Republike Srpske da Orića uhapse čim kroči na teritoriju ovog entiteta. Šta bi za Srbe Orić drugo mogao da bude nego samo nekažnjeni ratni zločinac? Ali dok Srbi misle jedno, svi drugi misle suprotno. Muslimani ga doživljavaju kao heroja. U Srpskoj radikalnoj stranci Republike Srpske smatraju da ga niko ne bi smio zamisliti drugačije nego do čistog zločinca i kriminalca. Ne može niko biti ponosan iz bilo kog naroda, ovog puta govorim o bošnjačkom narodu, da ima takvog čovjeka među svojim redovima, kriminalca, ratnog zločinca. I moramo reći da su Srbi po pitanju ratnih zločina iskazali više nego visok nivo svijesti i moralnosti, pa čak i u uslovima kada su znali šta znače procesuiranje Srba i nepravednost prema Srbima. Radikali ne misle da bi se predmet Nasera Orića trebao sa ovim okončati. Traže da se prikupe dodatni materijali koji će potkrijepiti i onako brojne dokaze protiv njega. I pozivam MUP Republike Srpske da na osnovu dodatnih materijala obezbijedi da isti bude trenutno uhapšen kad bude na teritoriju Republike Srpske zadržan u pritvoru i ispitan na dodatne okolnosti i da isto bude proslijeđeno nadležnom tužilaštvu. Naravno, u tom kontekstu podržavamo sve aktivnosti koje čine vlasti Srbije. Mi mislim da je izvučena pouka i da ćemo svi iz ovoga izaći pametniji. Ali Srbi izgleda nikako da izađu pametniji ili jednostavno to ne mogu sebi priuštiti zbog svih onih koji su se urotili protiv srpskog naroda sa obe strane rijeke Drine. Generalni sekretar Srpske radikalne stranke Republike Srpske Darko Matijašević hapšenje Orića i Ramuša Haradinaja usko povezuje sa rezolucijom o Srebrenici. Niko ko je ovu rezoluciju radio ne želi dobro Srbima, ali zato želi devastiranje Republike Srpske, tvrdi Matijašević. Da li će predsjednik predsjedništva Mladen Ivanić na poziv srbijanskog predsjednika Tomislava Nikolića sazvati posebnu sjednicu predsjedništva BiH o pomenutoj rezoluciji, u Srpskoj radikalnoj stranci nisu željeli da predviđaju, ali su sigurni da će Ivanić povući dobre poteze. Formalno se stavlja ova tačka dnevnog reda, ako uopšte dođe do toga da ona bude na savjetu bezbjednosti, i mi po sadašnjim informacijama imamo da do toga neće doći. Zbog toga cijenimo da će gospodin Ivanić povući najbolje poteze, i u svakom slučaju ova koordinacija i dalje će postojati sa Republikom Srbijom i sa organima Republike Srpske po ovom pitanju. Samo apsolutno jedinstvo prema mišljenju radikala Srbima može pomoći, ali pitanje je da li i jedinstveni Srbi mogu da se izbore protiv većih i jačih. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i ambasador Ruske federacije u Beogradu Aleksandar Čuperin saglasni su danas da se Srbija i cjelokupan srpski narod nalaze u teškoj situaciji kada je riječ o donošenju rezolucije o Srebrenici. Rusija je iskazala razumijevanje za stavove Srbije i smatra da rezolucija neće doprinijeti pomirenju, već će naprotiv samo doprinijeti daljem razbuktavanju nacionalnih strasti i tenzija u regionu, saopšteno iz Kancelarije vlade Srbije za saradnju sa medijima. Vučić je rekao da je Srbija iskazala jasan i nedvosmislen stav o tekstu predložene rezolucije i da takva rezolucija nije donesena ni 5, ni 10, ni 15 godina od događaja u Srebrenici, te da njena politička motivisanost vodi daljoj destabilizaciji ukupnih prilika u regionu Zapadnog Balkana. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da Srbija ne traži veto na rezoluciju o Srebrenici koja treba da se nađe pred Savetom bezbjednosti UN-a, ali je dodao da će sve zemlje biti obavještene o stavu da taj dokument ne doprinosi pomirenju u regionu. On je rekao da je vlada Srbije već obavijestila stalne članice Saveta bezbjednosti UN-a o svom stavu, a obavijestit će i ostale zemlje, prenosi mediji. Ni 5 godina nakon terorističkog napada na policijsku stanicu u Bugojnu, prvooptuženi za ovaj napad, Hariš Čaušević, zvani Oksi, još nije kažnjen. Pred sudom Bosne i Hercegovine već se 5 godina vodi postupak protiv Čaluševića, optuženog za ovaj napad, te pogibiju policajca Tarika Ljubuškića, ranjavanja policajca Edina Hindića i još nekoliko policajaca, te pričinjenu materijalnu štetu od 700.000 konvertibilnih maraka. Nakon 2,5-godišnjeg sudskog procesa, Hariš Čaušević
Milošević je u prvostepenom postupku krajem decembra 2013. godine za teroristički napad osuđen na 45 godina zatvora, ali je drugostepeno vijeće poništilo presudu zbog povreda postupka te cijeli proces vratilo na početak. Načelnik opštine Šipovo, Milorad Ćirko, demantovao je na današnjoj konferenciji NDP-a u Banja Luci tvrdnje SNSD-a da je na pretposljednjem referendumu pobjedio zahvaljujući bošnjačkim glasovima. Za Ćirka referendum jeste bio legalan, ali nelegitiman, bespotreban, a odluka o smjeni ishitrena i politički amaterski, razlozi netačni i neargumentovani. Birači su ipak dali zadnju riječ. Načelnik ostaje isti, ali su u opštini na teret stavljeni direktni troškovi od 30.000 maraka, dok su za prvog čovjeka Šipova indirektni troškovi od nepotrebnog referenduma neprocjenjivi. U nas se u Šipovu vodi kafanska politika, bez obzira koja je to politička stranka. Sjedu ljudi u kafani, napiju se i donese takve odluke kakve donesu. Jedan odbornik primjera nije imao ni 200 glasova na izborima, a potpisuje tamo za moju smjenu koju sam ja imao preko 3800 glasova. Ćirko i danas tvrdi da u Šipovu ne živi skoro 11.000 birača koliko je upisano. Od 5.166 glasača koliko ih je na referendum izašlo za opoziv načelnika glasalo je 2.367, a protiv je bilo 2.798 birača. Izbrojana su i 173 nevažeća listića. Milorad Ćirko nije ostao imun na prozivke iz SNSD-a da je pobjedio na osnovu bošnjačkih glasova. Demantovao je takve tvrdnje. Pravo glasa i federacije registrovani na prošlim redovnim izborima ima 72 glasača. Ja ne znam od njih 72 koliko je došlo na glasanje iz federacije. Možda pola, možda par, možda niko. A drugo, broj birača koji glasaju u inostranstvu je 30, znači ukupno 100. Također nemamo podatke, još nije došlo iz inostranstva nijedan glasački listić. Načelnik opštine Šipovo podsjetio je da već peti put zaredom pobjeđuje na izborima, što dovoljno govori o njegovom autoritetu. Kako bi zajedničkim silama unaprijedili ovu malu sredinu, ne bježi od saradnje i sa političkim neistomišljenicima. Stalno sam nudio takav vid saradnje da mi ne trebamo imati opoziciju uopšte u Šipovo, već da budemo svi jedno i da budemo svi u poziciji. Jer mi smo mala opština, opština koja je puno uništena u ratu, koja je potrebna obnova. Ćirko smatra da je neophodno pod hitno mijenjati izborni, ali i zakon o lokalnoj upravi i samoupravi. Za njega potpuno je bespotrebno da u opštini Šipovo sjedi 19 odbornika, koji ne bi trebalo da imaju mjesečna primanja, već samo dnevnice. Kada je riječ o važnim projektima, od izuzetne važnosti je rekonstrukcija postojeće elektromreže u vrijednosti 4,5 miliona maraka, zatim asfaltiranje puteva i izgradnja vodovodne mreže. Ove godine punjenje budžeta iznosi oko 70%, a među najvećim dužnicima su Šume Srpske, koje za neuplaćene rente imaju dug 1 milion maraka za ovu i prošlu godinu. Treći pješadijski Republika Srpska puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine obilježit će sutra Vidovdan, krsnu slavu Vojske Republike Srpske i Bijeljinskog spomen hrama svetog mučenika knjeza Lazara i svih svetih mučenika srpskih. Program svečanosti počeće u 9:00 u kasarni Vojvoda Stepa Stepanović u Bijeljini, kada će početi i sveta liturgija, a za 10:00 planirano je osveštenje i lomljenje slavskog kolača. Za 10:30 predviđen je vidovdanski koncert i koktel u porti spomen hrama. A povodom proslave 6 vijekova grada Doboja, a u organizaciji parohija Dobojskih, sutra 28. juna na Vidovdan biće upriličen krsni hod litija ulicama grada Doboja. Program proslave počinje u 9:00 ujutro svetom liturgijom u spomen hramu rođenja Presvete Bogorodice. U 11:00 litija će krenuti o spomen hrama rođenja Presvete Bogorodice do hrama svetih apostola Petra i Pavla, u kome će u 12:30 biti služen parastos. U okviru obilježavanja Vidovdana dana opštine Modrića održana je prva izložba Old Timera. Izložba je održana u organizaciji opštinske turističke organizacije i opštine Modrića.
Ljubitelji vremešnih automobila mogli su da uživaju u izložbi oldtajmera, čiji su ih vlasnici u želji da pokažu svoje ljubimce gradom provozali i izložili u Svetosavskoj ulici. Na prvoj izložbi oldtajmera predstavljeno je 19 modela automobila. Jedan od oldtajmera koji je privukao dosta pažnje je i američki Lincoln. Radi se o marki Lincoln koja dolazi iz SAD-a. Godina proizvodnje 73. je u biti i jedan od rijetkih modela na prostorima bivše Jugoslavije se može naći tako nešto. Potrošnja mu je između 20-25 litara, sve ovisi kako ko se vozi. Rezervoar je mislim 120 litara, 5,5 metara dugačko. Ima jačinu od 7600 kubika i preko 370 konja. Između 80 i 120 km na sat. Pošto Amerikanci nikad nisu imali brze vozila, limuzine, nego su imali ono stabilna auta. Oni više, ajmo reći, kako kažu, jedan brod po cesti koji plovi kad vozi. Kao što vidite, Buba, Volkswagen, 1985. godište, to je što vam mogu reći. Dobila sam ga od supruga za Valentinovo. Pa imamo još dosta automobila, ali to je baš ono iz oldtimera što je starije. Vlasnici oldtimera se sa velikom pažnjom odnose prema svojim automobilima i veliki trud ulažu da svoje ljubimce srede po želji. Posebna draž je to što nas vraća u nekakvo vrijeme sporu gdje smo imali dosta, gdje nam nije trebala brzina. Znači, a čim imamo vremena, djelujemo opušteno, to je sad način na koji nas opuštaju ti ljubimci. Još ako ih uspijemo uraditi po svojoj želji, onda budemo ispunjeni skoro 100%. Ima jedno 5-6 koji sam ja uradio ovdje, znači, a mnoge koji sam uradio nisu tu. Otišli su znači, preko granice ili vlasnici nisu mogli da dođu da ih dovezu. Organizatori izložbe bili su Opštinska turistička organizacija i Opština Modriča, a kako je najavljeno, ova manifestacija održavaće se i u narednim godinama u okviru obeležavanja Dana Opštine Modriča. Derventa je i ove godine bila domaćin konferencije Beba. Na jednom mjestu okupili su se oni najmlađi sa svojim roditeljima, bakama i dekama, a izabrano je ovogodišnje 7. tročlano vidovdansko predsjedništvo konferencije Beba. Najmlađa, najstarija i Beba sa najviše braće i sestara. Manifestacija konferencija Beba okupila je na gradskom trgu veliki broj mališana. Učešće je uzelo 75 beba. Ove godine za najmlađu bebu izabrana je Jana Ćorić, rođena prije mjesec dana, dok je najstarija Marija Knežević, koja će 29. juna napuniti godinu dana. Beba sa najviše braće i sestara je Selena Mrkić. Njeni roditelji imaju još dva sina i dvije kćerke. Mama je Knežević Slađana, beba je Marija i 29. punimo godinu dana. Marija Knežević. Šta vi mislite o ovakvim manifestacijama? Super, super. Nadam se da će se i dalje nastaviti, a da će biti još i beba. Imate li vi još beba? Imam još jednu djevojčicu od 4 godine. Drago nam je što je Jana izabrana za najmlađu učesnicu beba na ovom takmičenju i poručujem da što više mladi rađaju bebe. Čorić, Mladen. Mladen, supruga? Marija. Šta vi mislite? Super. Super i treba što više beba da bude. Kažete, majko, kako se vi zovete? Marija Čorić. Kako je biti majka? Odlično, prva beba. Će biti još? Pa nadamo se. Pa dobra je, dobra je. Evo sad malo su nervoza, ali dobra je većinu. Ja imam iz prvog braka dvije čerke i ona ima dva sina. I zajedno imamo sad bebu jednu malu. Pa hoće li biti još? Dosta. Vidit ćemo, možda će biti još se ne zna, vidit ćemo. Pa zanimljivo. Lijepo. Bogatstvo pravo. Između dva vidovdana sa područja opštine Derventa rođene su 242 bebe, što je u odnosu na isti period protekle godine više za 14 novorođenih beba. Konferenciju beba otvorio je načelnik opštine Derventa Milorad Simić, koji je istakao da ovu tradiciju treba njegovati jer djeca predstavljaju najveću radost svih nas. Derventa je sigurno danas svako sretna šarena, evo posebno ovaj trg. Moje čestitke roditeljima, dekama, bakama i svima koji su izašli zajedno sa tim bebama. A bebama šta mogu poželjeti? Poželjeti sretno djetinjstvo. Još puno braće i sestara, bit ćemo bogatiji, bit ćemo sretniji.
Podjelu nagrada i tri poklon bona u kovertama u vrijednosti od 200 konvertibilnih maraka učesnicima je uručio načelnik opštine, dok je Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske obezbijedilo majice sa logom porodice za 5 i promotivni materijal. Firma Violeta donirala je 3 paketa proizvoda. Saradnici su bili Omladinski centar Derbent, dječije obdanište Trol i vrtić Bambi, čiji su mališani učestvovali u zabavnom dijelu programa. U Modriči u okviru projekta Ja sam žena, pozorište za društvene promjene izvedena monodrama Seks, hvala samo da probam. Monodrama je održana u holu Srednjoškolskog centra Jovan Cvić. Monodramom Seks, hvala samo da probam modričkoj publici predstavila se glumica Rita Đeka iz Albanije. Predstava je rađena po tekstu troje autora iz Italije, Jacopoa, Franke i Daria Fo i iz različitih uglova govori o muško-ženskim odnosima od postaka čovečanstva do danas. Jedno veliko djelo, ja sam uvijek emotivna kada ga izvodim, to je jedno djelo koje prati ženu od njenog doba rođenja do njenog doba starosti, gdje proživljava sve etape do samog čina zadnjeg koji je veoma tragičan, u stvari do čina silovanja. Najvažnija poruka koju monodrama prezentira je upravo onaj odnos majke i djeteta, majke i supruga, majke i njene okoline. Upravo današnje vrijeme gdje mi možemo da učimo putem interneta, naša djeca mogu da uče putem interneta, ne treba se zaboravljati uloga roditelja. Poruka je najbitnija da majka što može naučiti svoje dijete, nikoga ne može naučiti. Monodrama izvedena u okviru projekta Ja sam žena, pozorište za društvene promjene, implementiranog od strane tri organizacije iz Albanije u saradnji sa Udruženjem građana budućnosti iz Modriče, Vive žene i Zemlja djece iz Tuzle. Poruka bi bila da žene trebaju da imaju samopouzdanje, da se bore za svoja prava, da dignu glas ne samo u svojim kućama i porodicama, nego i šire. A mi trebamo da postanemo jedno društvo koje će da osuđuje svaki prekršaj nad ženom, koje će da osudi svako gaženje ženskih prava. Mi već duži niz godina sarađujemo i radimo na istim problemima i otprilike da ista problematika koja muči i žene u Bosni i Hercegovini i žene u Albaniji. I ovaj zajednički projekat je nekako nastao spontano, jer tema dodiruje i tema je vrlo slična i u Bosni i Hercegovini i u Albaniji. Predstava je prikazana 45 puta širom Albanije, a u Bosni i Hercegovini je održana u Sarajevu, Tuzli, Modriči, Banja Luci i Zenici. U Republici Srpskoj danas je bilo prijatno toplo i sunčano vrijeme. Sutra će prevladavati pretežno oblačno i malo hladnije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a ponegdje može biti i grad. Sutra ujutru u Republici Srpskoj će biti pretežno oblačno, mjestimično sa kišom na istoku i sjeveru, a na jugozapadu i jugu uglavnom suvo, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Tokom dana biće svježije i pretežno oblačno, povremeno sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Kiša i pljuskovi češće će biti na sjeveru i istoku, gdje ponegdje može biti i grada. Najmanje kiše očekuje se u Hercegovini. Postepeno razvedravanje očekuje se krajem dana, prvo na zapadu i u noći i do jutra i u ostalim krajevima. Ujutru će duvati slabi promjenjiv vjetar, na jugu bura, a tokom dana sjeverni i sjeverozapadni, uglavnom umjerenog intenziteta. Jutarnja temperatura vazduha od 11 do 16, na jugu do 19, a najviša dnevna od 16 do 24, na jugu do 28 stepeni Celzijusovih. Meteorolozi za naredne dane najavljuju više sunčanih perioda i toplije vrijeme, a ponegdje u poslijepodnevnim časovima kišu i pljuskove. Najviša dnevna temperatura vazduha oko 30 stepeni Celzijusovih. Još jednom se podsjećamo na vijesti koje su obilježile današnji dan. Iduće sedmice nove aktivnosti u reformskoj agendi zaključeno na sastanku delegacija Vlade Republike Srpske i Federacije BiH te Savita ministara sa predstavnicima Svjetske banke, MMF-a i Evropske unije održanog u Tesliću. Stižu pozivi srpskim vlastima sa svih strana da ne idu u Srebrenicu. Sutra Vidovdan. Vrijeme sutra kiša, pljuskovi i grmljavina. Novosti su završene. Hvala vam za pažnju. Ostanite dalje uz program Katvi televizije.